Poljoprivrednici iz Oroma i Čantavira utorak su se udružili u zajedničkoj akciji uređenja letnjeg puta između ova dva mesta. Učešće je uzelo 20 poljoprivrednika koji su sa svojom mehanizacijom izravnali saobraćajnicu. Inače, poljoprivrednici već godinama se organizuju na ravnanju puta da bi se saobraćaj u vreme intenzivnih poljoprivrednih radova i tokom godine, a i zbog svakodnevnih potreba, mogao odvijati. Svake godine naši zemljoradnici iz Oroma i iz Čantavira organizuju ovu radnu akciju. Cilj je da ovaj put u dužini od otprilike 7 km svake godine popravljaju, jer to je zaista prometan put, koriste ne samo zemljoradnici, nego vidim da i ostali i građani, čak i intenzivan i saobraćaj sa teretnim vozilima. Na koji način mesna zajednica pomaže ovu akciju? Mi svake godine dajemo gorivo za ovu radnu akciju. Ovom prilikom ćemo sad 15 litara dizel goriva ćemo dati našim zemljoradnicima iz sredstava mesnog samodoprinosa. Tu se poljoprivrednici sami organizuju? Uglavnom imamo jednog glavnog organizatora u Oromu i u Čantaviru. Naš čovjek je u Oromu Mogoši Norbert, koji zaslužan za ovo. Isto Čantavirci rade, a ne samo ovaj naš put od, kao što sam rekao, 7 km, naš deo je samo oko 700 metara, nego i ostale puteve u Čantaviru. Dakle, oni su već pripremljeni od nas i oni rade to isto svake godine. Poljoprivrednici su vredno radili sa svojom mehanizacijom, imajući u vidu značaj i važnost ovog puta za njihove potrebe, a također i potrebe lokalnog stanovništva. Kod nas mnogo je važno, zato smo ovde, nosimo stoke, svinje i ovde dolazimo na delovi traktorima, ima u Čantavir i sad moramo da popravljamo, loše vreme je bilo, mnogo bilo dobro, ko zna za zemljoradnikima, za kiša dali, sad je pokvarilo bilo. Evo, šta je sve rađeno, šta se radi sve? Radimo na plugom, kultivatorima, Cambridgeom, i svašta, sve ima živu, sve da planiramo da ravno bilo, da biće. Onda će, evo, narednih dana može lakše za Čantavir ili Čantavir. A jes Boga mi, je već sigurno pola vreme stignemo nego kad je bilo loše vreme. Već duže vreme se govori da ima potrebe da put između Oroma i Čantavira dobije čvrstu podlogu, modernu saobraćajnicu.